Lider i jedina neporažena ekipa u Košarkaškoj ligi Srbije stiže u Čačak. FMP je u prethodnih 8 kola pokazao da je glavni favorit za plasman u Superligu Srbije i u grad na Moravi dolazi sa željom da nastavi pobednički niz. Ipak, pita se i borac. Čačani igraju pred svojim navijačima i eventualna pobeda nad prvoplasiranom ekipom bi bila pravi zamajac za nastavak sezone. Uloga favorita se prepušta gostima, ali kožu će skupo prodati, obećavaju u borcu. Ukoliko žele devetu prvenstvenu pobedu, Beograđani će morati žestoko da se potrude da do nje i stignu. Uz pomoć sa tribina, povoljan rezultat nije nemoguća misija, uveravaju Uroš Čarapić i Bojan Stanojević. Očekuje nas sigurno derbi kola. Sutra dolazi ekipa koja je trenutno na tabeli i koja je mlada perspektivna ekipa, predvođena sa par iskusnih pojedinaca, trenutno su u odličnoj formi, ali pored toga mi za sada još uvijek ne znamo za poraz kući, tako da nemamo sigurno potrebe za nekim strahom. Čeka nas jako težak meč. Mislim da sa tom pobedom bi bili bliži kupu, završnici kupa, što je sigurno cilj da se plasiramo na kup. Ništa, zahvalio bi se publici što nas verno prati. Pozvao bih sutra da dođu u što većem broju, ima i TV prenos. Trener čačanskih košarkaša Aleksandar Bjelić očekuje više nego tešku utakmicu. Smatra da je FMP sjajno selektirana ekipa koja može da se nadigrava sa svakim rivalom. Ipak veruje u kvalitet igrača koje predvodi sa klupe i nada se da će oni ostaviti i poslednji atom snage na parketu kako bi savladali renomiranog rivala. Derbi kola, lider na tabeli bez poraza u dosadašnjem delu prvenstva. Ekipa koja ima određeni sistem dugi niz godina unazad, pregršt reprezentativaca u svojim redovima, to je, rekao bih, mnogo igrača koji su u zadnjih par godina sa evropskih svjetskih prvenstva doneli medalje reprezentaciji Srbiji i oni su selektirani, praktično nalaze se na jednom mestu. Borac i FMP su imali višegodišnju saradnju i za direktora borca Marka Ivanovića gosti u Čačak dolaze kao pravi sportski prijatelji. Ivanović se nada punim tribinama hale kraj Morave i pravom košarkaškom spektaklu. Očekuje nas vrlo težak meč, utakmica, oni su lideri na tabeli, mi delimo drugo mesto, znači derbi prvenstva, mi imamo nekih unutrašnjih problema koje vjerojatno imaju svi drugi klubovi, možda mi više ove nedelje i protekle vezamo za povrede, ali tome će reći više trener i igrači. Znači, trudit ćemo se da dočekamo ekipu FMP-a što budemo bolje mogli, ali nadam se da će ishod utakmice biti zadovoljavajući za nas. Utakmica devetog kola Košarkaške lige Srbije borac FMP igra se sutra u hali kraj Morave, a početak je zakazan za 19 časova.